Stara deponija je 2013. godine sa početkom rada, sa puštenjem u rad regionalne sanitarne deponije zvanično zatvorena. Bilo je povremeno odlaganje određenog, verovatno ste vi to snimili, građevinskog materijala. Ono što mi možemo da uradimo je da taj prostor i fizički zatvorimo, da određenim preprekama sprečimo dalji prolaz, odnosno ulazak na taj prostor i dalje deponovanje. Mi smo razgovarali danas sa kolegama iz komunalca i u narednih par dana će biti taj put, odnosno taj izlaz ka platovu zatvoren, tako da više neće biti deponovanje niti skladiranje bilo kakvog materijala na tom prostoru.